Radnici fabrike obuće Aida Tuzla su za četvrtak potvrdili najavu blokade dvije glavne raskrsnice koje vode ulaz i izlaz iz Tuzle. Naime, na sastanku u Skupštini Tuzlanskog kantona trebao je biti postignut dogovor sa radnicima, a zatraženo je i prisustvo premijera Tuzlanskog kantona. No ništa od dogovora niti od prisustva prvog čovjeka vlade. Budući da je prema informacijama koji su ovi obespravljeni radnici dobili u Sarajevu. Mi ćemo prvo sutra legalno izaći ponovo pred vladu Tuzlanskog kantona, da ne bi bilo po nama opet, pa po nama se sve udara. Mi ćemo ponovo doći pred vladu Tuzlanskog kantona i tražiti prijem sa premijerom, mislim da riješimo svoje probleme. Ne bude li se riješili, oni imaju da odgovaraju da snose za posljedice za blokadu puta, a ne građani i narod. Blokada saobraćajnica u Tuzli je već ranije najavljena u Ministarstvu unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona. Na ovaj način radnici ide po ko zna koji put poručuju vlastima da je situacija u kojoj se godinama nalaze odavno postala neizdrživa. Radni staž nije uplaćivan još od 1997. godine, proizvodnje nema, a o neisplaćenim plaćama je suvišno i govoriti. Iz vlade Tuzlanskog kantona je već istaknuto da se sredinom ovog mjeseca očekuje upošljavanje radnika dva pogona AIDE. To je, kako kažu, rezultat nastojanja vlade Tuzlanskog kantona da za radnike fabrike obuće AIDE obezbijedi posao. No, ovi obespravljeni radnici ne prihvataju polovična rješenja, žele da im se ugovore novi poslovi, umeđu vremenu da budu materijalno zbrinuti, a svakako tu je i uvezivanje radnog staža i isplata plaća. Jučer premijer, kad je izašao, spomenuo da AIDA treba u stečaj. AIDA treba u stečaj za 43 milijuna duga. Vlada kantona je u deficitu 98 milijuna. Oni trebaju u stečaj i oni trebaju u likvidaciju, a nije u stečaj. Jer fabrika se može pokrenuti i raditi i izaći iz dugova, a kanton neće moći nikad. Na današnjim protestima radnici više firmi najavili su da će se u četvrtak pridružiti radnicima fabrike obuće AIDA u blokiranju saobraćajnica ukoliko se ne postigne dogovor na sastanku u Skupštini Tuzlanskog kantona. Uputili su i apel građanima da im se pridruže. Po svemu sudeći, grad Tuzla će sutra biti blokiran.